Predsjednik Konfederacije sindikata Republike Srpske Željko Tepavčević istakao je da je na sastanku sa premijerom stavljen akcenat na stanje zaposlenih u elektroprivredi i na nepostojanje kolektivnog ugovora. Dodao je da su dobili potvrdu od Radovana Viškovića da će vlada kao vlasnik ovog preduzeća u narednom periodu iznaći rješenja i pomoći da se dođe do najboljih i opšte prihvatljivih rezultata. Kako bismo elektroprivredu kao stup društva učinili još prosperitetnijom i kako bi ta elektroprivreda odolijevala i odgovorila na pravi način u narednom periodu svim zahtjevima i u skladu sa zakonom o električnoj energiji i u skladu sa slobodnim tržištem. Razgovarali smo o stanju u Mitalu, razgovarali smo o stanju u industriji alata, dobili smo garancije i uvjeravanja, odnosno imali smo apsolutno iste stavove na koji način da se riješe ta pitanja, prevashodno imajući u vidu radnika kao najbitniji faktor, jer u ovome periodu nam je naravno najneophodnije da sačuvamo radna mjesta. Rekao je da očekuju i da će uz pomoć Vlade Republike Srpske u narednom periodu dobiti kolektivni ugovor za sve zaposlene u elektroprivredi. Predstavnici Konfederacije sindikata istakli su da su dobili garancije da neće doći do smanjenja plata u okviru javnog sektora. Mi smo danas tražili da Vlada Republike Srpske zajedno sa Fondom zdravstvenog osiguranja obezbedi dodatna sredstva za javne zdravstvene ustanove, pogotovo za radnike koji rade u COVID odeljenjima, da bi mogli da se plate prekovremeni sati, jer se radi ovdje o stotinama prekovremenih radnih sati koje stvaraju radnici, i dobili smo garancije da će sigurno o tome se zajednički raditi da bi se pronašlo najbolje rješenje. Također, ono što smo dobili potvrdu danas je da će Republika Srpska u narednom periodu dobiti novi zakon o državnim službenicima. Svakako to je nastavak jednog dijaloga koji sindikat uprave i konfederacija vodi sa vladom Republike Srpske. Vidjeli ste da je prije 14 dana usvojen akcioni plan i strateški okvir za reformu javne uprave i da je to jedna od 14 prioritetnih tačaka koje je usvojilo i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Dodao je da je reforma javne uprave neophodna u Bosni i Hercegovini, te da je potrebno vršiti uštede na određenim rashodima koji u ovom momentu nisu prioritetni, te da se mora zadržati nivo plata.